zauvijek, govorimo o akcizama na naftne derivate, zauvijek, a u tekstu se kaže da je to urađeno samo za 6 mjeseci, pa će onda savjet ministara to produžavati. Čekajte, nema savjet ministara nadležnost da dira po zakonu. A zamislite te provalije, pošto se pitanje kad će se formirati parlamentarna skupština u narednom sazivu. Niko to u ovom trenutku ne može reći. Šta znači to, ostajemo bez, na tom nivou na koji jesmo. E ja sam im dao sve, to je stravično, kad radite na brzinu, onda nemate vremena da ispoštite cijeli dom. I da je došao ranije, kako sad kaže, jer odavno je došlo na mjesto gdje treba da završi. Ali pošto nemamo vremena, ja sam tražila da se glasa za i da ću uložiti amandman koji će napraviti red taj zakon.